Listu Aleksandar Vučić za našu decu za lokalne izbore u Sremskoj Mitrovici podržalo je 2000 potpisa građana. Lista je danas u 11 sati predata Gradskoj izbornoj komisiji. Tom prilikom nosilac liste Branislav Nedimović istakao je da od ukupnog broja predloženih kandidata za odbornike 72% su na listi nova lica, a među njima ima 50% žena. Naš posao i naša poruka za Mitrovčane je da im se zahvaljujemo na volji, htjenju, zalaganju, da nevjerovatnom brzinom skupimo ove potpise, sa nevjerovatnom energijom koja je bila prisutna, a isto tako im se zahvalimo na poverenju koju su imali u nas prethodne 4 godine. Za ove 4 godine samo neko ko ne vidi dobro ili ne želi da vidi, ne može da uoči promjenu. Tokom dana oko 15 sati i 30 minuta stiglo je saopštenje. Nakon izvršene provere izborna komisija grada Sremska Mitrovica je utvrdila da izborna lista ispunjava sve uslove propisane zakonom za njeno proglašenje, pa je shodno tome na sednici održanoj dana 6. marta 2020. godine donela rešenje o proglašenju izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu radi učešća na izborima za izbor odbornika u Skupštinu grada Sremska Mitrovica raspisanim za dan 26. april 2020. godine.